Tirmizi bilježi da je Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ako umre neka žena, a muž bude zadovoljan sa njom, ući će u džennet. Assalamu alaikum, cijenjeni gledatelji. I danas nastavljamo govoriti o obavezama i dužnostima koje žena ima prema svome mužu. Ostanite sa nama. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: Obaveza žene prema mužu je makar on bio nepravedan, da mu se dopusti i poda makar bila na samaru, da ne posti ni jedan dan bez njegove dozvoli, osim dana koji su farzom propisani u Ramazanu, a ako posti bit će grešna i postoj neće biti primljen kod Allaha Đalešanuhu, da iz kuće svoga supruga ne daje ništa osim sa njegovom dozvolom, a ako to učini, griješna je, mada će on imati nagradu, da ne izlazi iz kuće svoga muža osim sa njegovom dozvolom. U protivnom je Allah Đelešanhu proklinje zajedno sa melekima, sve dok se ona ne pokaje ili dok se ne vrati u kuću. Žena bi trebala da se pridržava sljedećih obaveza, adaba i propisa. Da bude pokorna mužu u svemu što nije grijeh i što može bez velike poteškoće da učini. Žena bi trebala da pazi na njegove osjećaje i nastojati da ga učini zadovoljnim kad je on prisutan ili odsutan. Ahmed bilježi hadis: Kada žena klanja svih pet namaza, posti mjesec Ramazan, bude moralna i pokori se čovjeku, bit će joj rečeno: Uđi u dženet, kroz koja god dženetska vrata hoćeš. Tirmizi bilježi predaju: Da sam ikom naredio da čini seđdu drugome, naredio bih ženi da čini seđdu mužu, radi prava koje on ima nad njom. Dužnost žene jeste da pazi na muža u čast, na njegov obraz, na njegov imetak, djecu i na ostalo vlasništvo. Buharija i Muslim bilježe predaju: Žena je pastir koji bdije nad kućom i djecom svoga muža. Žena treba da se drži kuće svoga muža, da ne izlazi iz nje osim sa njegovim zadovoljstvom i dozvolom. Žena treba da pazi na svoj pogled, da se drži propisa oblačenja i pokrivanja i da svoje ukrase ne pokazuje nikome osim svome mužu ili bliskoj rodbini. Žena treba da snizi glas, da pazi šta će govoriti, da pazi na muževe roditelje i na njegovu rodbinu, baš kao što ih i on pazi, jer ne može učiniti dobro čovjeku ako ne čini i njegovim roditeljima. Žena treba da se bavi kućnim poslovima i da služi svome mužu. Poznato je da Fatima, jedna od najvrijednijih žena na Dunjaluku, kćerka najvrijednijeg insana poslanika sallallahu alejhi ve sellem, imala žuljeve od kućnih poslova. Žena treba da putuje sa svojim mužem, ako ranije nije uslovila da ostaje na svome mjestu. Žena treba u svakoj situaciji da se poda svome mužu, ako to on zatraži od nje, osim ako postoji šerijatska prepreka za to. Ali da to uradi na najljepši mogući način, bez iskazivanja mrzovolje, nelagode i sl. Bilježe Buharija i Muslim: Kada čovjek pozove ženu u krevet, pa ga ona odbije i on zanoči ljut na nju, meleki je proklinju sve do zore. Žena treba da traži dozvolu kad hoće da posti dobrovoljni post, ako je muž prisutan kod kuće. A ako se muž vrati sa puta, treba prekinuti dobrovoljni post, osim ako joj dozvoli da nastavi. Tirmizi bilježi sljedeću predaju:
Ne desi se da žena na dunjaluku napadne i kinji muža, a da hurija, koja će mu biti ahiretska žena, ne kaže: ne muči ga, Allah te ubio. On je kod tebe nakratko, samo što te nije ostavio i došao nama. Žena ne bi trebala da uzima bilo šta što sprečava trudnoću bez dozvole svoga muža. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je ukazao na činjenicu da žena može biti svome mužu uzrokom dženetskog spasa ili džehenemske vatre, u zavisnosti od njenih postupaka i morala. Usprkos njene formalne bogobojaznosti, namaza, posta, hadža, dijeljanja zakata, supruga bi trebala biti zahvalna svome mužu na svemu onome što ju on čini iz obaveza, ako joj dodijeli poklone. Jer Allah Dželešanhu ne gleda na onu koja je nezahvalna svome mužu. Nesaija bilježi predaju: uzvišeni Allah ne gleda u ženu koja ne zahvaljuje svome mužu, a ne može bez njega. Šehidi imaju posebnu nagradu za svoju žrtvu na Allahovom putu, a žene postižu taj stepen, kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: pokornošću mužu i priznavanjem njegovih prava. Međutim, malo ih je od vas koji to čini. Esselamu alaikum. Allahu, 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 Allahu.